Tradicionalno na kraju još jedne školske godine muzička škola dr. Dragutin Gostuški organizuje godišnji koncert na kome se zanimljivim programom predstavljaju đaci sa sva četiri odseka. Ovo je prilika da na lep način slavimo muziku i zaokružimo još jednu uspešnu školsku godinu, kaže za televiziju Pirot Marija Mijalković, direktorka škole. Imali smo koncerte završne u Babušnici u Dimitrovgradu, a nekako evo unazad četiri godine naš godišnji koncert u Pirotu spajamo sa Svetskim danom muzike i tim povodom 21. juna od 19 sati na maloj sceni, otvoreno i kod arhiva, imat ćemo koncert da obeležimo eto i Svetski dan muzike, da i Pirot bude deo sveta te večeri. Sve veće interesovanje dece da pohađa muzičku školu, kaže Mijalkovićeva, završen je i prijemni ispit za upis dece u narednu školsku godinu. Prijavilo se preko 80 učenika, međutim, naši kapaciteti za narednu školsku godinu je da možemo da primimo 40 učenika, od toga 20 u Pirotu i po 10 u izdvojenim odeljenjima. Samo bih poručila na ovaj način deci i roditeljima, dece koja nisu upisana u narednu školsku godinu, da su svi prošli prijemni ispit, da su svi bili zaista dobri i vidi se talenat kod dece, međutim, ograničenja su nam takva da možemo da primimo samo 40 učenika u ovoj školskoj godini. Može će biti neko povećanje za 5-6 učenika ukoliko nam dozvole iz ministarstva da prekoračimo normu, ali svi oni đaci koji sada ne budu upisali prvi razred imaće svakako prilike i u narednoj školskoj godini da opet probaju, ne treba da odustaju jer, kažem, zaista kod svih ima potencijala. Koncert učenika muzičke škole biće održan 21. juna na maloj sceni u dvorištu Istorijskog arhiva sa početkom u 19 sati.